Mala,
Velika djeca, mir. Djeca! Pa idem! Ptičija ulica 16. 16. Ma kako to mislite, dolazite odmah? Odmah sam. Gospođo! Gospođo! Ujebem ti! Ko je donio? Opet ti treba para! I opet problemi u školi! Pa lijepo smo se dogovorili! Ali ništa nisam kriva! Naravno, nisi ti kriva, nego sve ti petan! Al da mi kažem da ništa nisam uradila! Pa sve su mi smjestili! A to sa kešom? Pare će ti dati mama kad se vrati od Japanaca. Pa se s njome dogovori kad ćete posjet Metuzalema. Ko je Metuzalema? Pa Metuzalema od razrednika. Ali mama neće znati s Metuzalemom. Ako da s Japancima, znaće i sa Metuzalemom. I sa onom krvavom od krvokice. A peš? Pare po pare. Ulazi jednog našeg privatnog posla. Ajde, čao, tutaj. Dobar, daj, izvlačite. Molim vas u vašu radu. Neka bude kod mene. Pa tu imam važni dokument. Neka je nešto pot? Pa mož. Može ga hvala. Može, pa to mi je Birna! Birna! Može dvije. Kako kafu volite?